portreti znamenitih Bošnjaka ili znamenitih ličnosti iz bošnjačke nacionalne istorije zapravo jesu brana i protiv onih koji nas ne vole baš mnogo i protiv onih koji nas trpe tek jedva. Ali da vam kažem, Bošnjačko nacionalno vijeće nema ambiciju niti da vrši rehabilitaciju, niti da brani ove ljude. Ovi ljudi zapravo više trebaju nama. Da nas u ovom vremenu brane i da svjedoče o utemeljenju uopšte našeg postojanja danas na pragu 21. stoljeća. I od našeg časnog bana Kulina, vladara Bosne koji je uspostavio i našu državu i našu naciju, pa preko čestitog Huseina Bega Gradaščevića, kako su ga nazivali Evropljanina, koji klanja sa početkom od 30. godina 19. stoljeća pa do Hazreti Alije Izetbegovića na kraju 20. stoljeća, koji je zapravo udario pečat toj našoj hiljadugodišnjoj pisanoj istoriji. I mi smo naravno imali slobode da napravimo jednu, da kažemo, prvu A ligu od možda, ne znam, stotine, hiljada značajnih ljudi, da u toj našoj istoriji napravimo jednu, da kažemo, reprezentaciju od 20 ljudi koji su bitno utjecali na život Bošnjaka u Sandžaku.